Rusija je objavila u sredu 13. aprila da zabranjuje da 398 članova Kongresa Sjedinjenih Američkih Država i 87 kanadskih senatora uđu na njenu teritoriju kao meru odmazde na sličnu odluku koju je Vašington doneo prema Rusiji da bi je kaznio zbog njene invazije na Ukrajinu. Kakve bi još sankcije mogle da uvedu Rusija i Sjedinjene Američke Države jedna drugoj, te kakve posljedice mogu proizvesti uvedene sankcije, pitali smo direktora Instituta za međunarodnu i nacionalnu bezbednost Darka Trifunovića. Pa ja verujem da se Vašingtonu smeju na ove sankcije. U životu ne bi im palo na pamet da odu tamo realno. Ali svakako da američke sankcije uvedene ruskim zvaničnicima znače nikome na svetu ne pada na pamet da zbog nekog pojedinca iz Rusije žrtvuje odnos sa Sjedinjenim Američkim Državama. Prema tome i tekako to nije isto, jer svet se podelio za i protiv Rusije. Vidjeli ste glasanje u Generalnoj skupštini dva puta. Prvi put kad je Rusija označena kao država koja je izvršila agresiju i nakon toga da je Rusija izbačena iz Komiteta za ljudska prava. Rusija se našla sa svojim saveznicima sa jedne strane, ponovit ćemo, to su Severna Koreja, Venecuela i Eritreja, a ostatak sveta je rekao svoje. Jedni su rekli 140 zemalja su bili za, a ovi ostali su bili uzdržani. Prema tome uzdržan glas je glas za, a ne protiv, jer se broje samo glasovi protiv. Znači, Rusija je ostala vrlo usamljena i ako ovako nastavi, znači ona je već sad međunarodno izolovana, ali ako nastavi ovim tempom, ta gvozdena zavesa bit će sve veća i veća i sve šira i šira. Kao reakcija na novi talas antiruskih sankcija koje je 24. marta preduzela administracija američkog predsjednika Josefa Bajdena protiv 328 poslanika Dume, kaznene recipročne mere će biti preduzete protiv 398 članova predstavničkog doma američkog kongresa, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Sjedinjene Američke Države su istovremeno 24. marta blokirale svu imovinu koju 328 članova Ruske Dume posjeduju u Sjedinjenim Američkim Državama i zabranjeno im je bilo kakvo poslovanje sa građanima Sjedinjenih Američkih Država. Državna Duma ima 450 poslanika. Genadiju Timčenku i drugima na listi sankcionisanih zamrznuta imovina u Sjedinjenim Američkim Državama, američkim državljanima nije dozvoljeno poslovanje sa njima. Ruski milijarder i počasni konzul Srbije na listi sankcija Sjedinjenih Američkih Država. Rusko ministarstvo spoljnih poslova objavilo je da je donelo iste mere protiv 87 kanadskih senatora, čija imena su također objavljena. Otava je 24. marta uvela sankcije članovima Gornjeg doma Ruskog parlamenta. Rusko ministarstvo je objavilo da proteruje jednog diplomatu iz ambasade Češke u Moskvi, kome je dato do subote da napusti zemlju. To je također odgovor na sličnu meru Praga u martu. Posljednjih nedelja su mnoge zapadne zemlje proterale ruske diplomate kao odgovor na ofanzivu u Ukrajini.